Meštani i posetioci opštine Bač u subotu, 30. jula, imaće priliku da posete četiri različite sportske i gastronomske manifestacije, koje će se održati na četiri lokacije. U Selenči, Bačkom Novom selu, Bođanima i na jezeru Provala. U Bačkom Novom selu održat će se tradicionalna sportsko-rekreativna manifestacija za decu Bosonogi na pesku na Čardi kod Mikavice sa početkom u 10 časova. Takmičenje se sprovodi u nekoliko kategorija, a među najpopularnijim su trčanje na pesku u kategoriji do 3 godine, zatim od 3 do 5 godina i sve tako do omladinskih uzrasta, zatim turniri u fudbalu i odbojci, skakanje u džaku i skok u dalj. A u Bođanima održat će se 6. seoske igre na stadionu fudbalskog kluba Slavija sa početkom u 16 časova. Deca vatrogasci, skok u dalj, obaranje ruku, navlačenje konopca, takmičenja u kuvanju kotlića, fudbal u kategoriji debeli protiv mršavih, samo su neke od disciplina u kojima će posetioci moći da uživaju. Na jezeru Provala, nadomak sela Vajska, održat će se tradicionalni turnir u odbojci na pesku, dok će se u Selenči takmičiti na pasuljijadi. Na jezeru Provala se dugi niz godina održava odbojka na pesku. Ove godine pod nazivom Trofej Bača u odbojci na pesku 2022 za muškarce, uplata po ekipi iznosi 2000 dinara, a prijave traju do 29.7. do 12 časova. Za sve učesnike obezbeđen je ručak i voda, a za pobednike očekuju novčane nagrade. U Selenči održat će se Krivanjova pasuljijada sa početkom u 18 časova na stadionu Krivanj. Organizator je fudbalski klub Krivanj koji za sve učesnike obezbeđuje mesto za pripremu, kuvanje i jedenje, pribor za jelo, zatim salatu, ogrev, muziku i žiri. Sve pobednike očekuju mnogobrojne nagrade. Sve četiri manifestacije počinju u različito vreme, te će posetioci biti u mogućnosti, ukoliko žele, da obiđu sve manifestacije koje će se održati na teritoriji opštine Bač u subotu 30. jula.